Dobro večer, poštovani gledaoci, slede vesti, moje ime je Slobodan Stanković. Srbija danas na međuvladinoj konferenciji u Briselu otvara još dva poglavlja u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom. Poglavlje 6 koje se bavi pravom privrednih društava i poglavlje 30 o ekonomskim odnosima sa inostranstvom. Zemlje članice Evropske unije odlučile su da Srbiji daju zeleno svetlo za otvaranje još dva poglavlja, čime će ukupno biti otvoreno 12 poglavlja. Pred konačnu odluku o otvaranju novih poglavlja zemlje članice su kao i obično razmotrile napredak Srbije u okviru poglavlja 23 i 24, koja se odnose na reforme u oblasti vladavine prava u zemlji kao i napredak u procesu normalizacije odnosa sa Prištinom. Sve zemlje članice nisu bile zadovoljne ukupnim napretkom koji je Srbija ostvarila u ispunjavanju akcionog plana za poglavlje 23, koje se bavi reformom pravosuđa, antikorupcijskom politikom, osnovnim pravima i pravima državljana Evropske unije. Na osnovu toga, doneta je politička odluka da Srbija otvori 2 umesto 3 nova poglavlja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da bi gradnja stanova u državnoj stanogradnji za pripadnike Vojske Srbije, policije i bezbedonosno informativne agencije mogla da počne na proleće u 6 gradova Srbije, a da bi cena kvadrata mogla da bude prosečno oko 500 evra. Vučić je na konferenciji za novinare nakon sastanka komisije koja će se time baviti rekao da je oko 20.000 zaposlenih u MUP-u bez stana, oko 14.000 u Vojsci Srbije i oko 1.500 u BIA, a uključeni će biti i oni koji rade u zatvorima, ali i dodao da su to grube procene i da će vlada do 15. januara sljedeće godine izaći sa konkretnim podacima. Skupština opštine Stara Pazova usvojila je većinom glasova sva rešenja i odluke sa dnevnog reda današnje sednice. Najviše polemike izazvale su prve dve tačke, odnosno godišnji planovi rada predškolskih ustanova Poletarac i Radost. Naime, uslovi u adaptiranim kućama koje koristi predškolska ustanova Poletarac po odborniku Slobodanu Iliću nisu adekvatni za boravak dece. Direktorka predškolske ustanove Poletarac Milica Blešić je obrazložila da su kuće renovirane i apsolutno prilagođene deci i da je opština Stara Pazova jedna od retkih u kojoj nema lista čekanja. Godišnji plan rada i izveštaj o radu predškolske ustanove Poletarac kao i predškolske ustanove Radost odbornici su usvojili većinom glasova. Također većinom glasova je na mesto direktora Centra za socijalni rad Stara Pazova imenovana Rada Žugić. Odbornici su dali saglasnost i za utvrđivanje naziva ulica Miloša Davidovića u Starim Banovcima kao i za rešenje o otuđenju iz javne svojine opštine Stara Pazova nepokretnosti u katastralnoj opštini Belegiš. Socijalno-ekonomski savjet opštine Stara Pazova organizuje sutra okrugli sto na temu socijalni dijalog između sindikata i poslodavaca i mirno rešavanje radnih sporova u cilju unapređenja socijalnog dijaloga na lokalnom nivou i uspostavljanja i razvoja tripartitnog socijalnog dijaloga na nivou lokalne zajednice i ukazivanje na mogućnost mirnog rešavanja radnih sporova. Okrugli sto će biti održan u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi sa početkom u 11 časova, a učešće su najavili i predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Tokom ove nedelje na meti saobraćajne policije biće vozači koji su za volan seli pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. U pitanju je pojačana kontrola saobraćaja Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova koja je počela danas i trajaće do nedelje 17. decembra. Republički fond za zdravstveno osiguranje poziva građane da se u što kraćem roku jave nadležnoj ispostavi fonda radi provere podnetih zahteva kako bi preuzeli zdravstvene knjižice. Također je potrebno da poslodavci preuzmu kartice zdravstvenog osiguranja za svoje zaposlene i članove porodica koji su preko njih osigurani prilikom preuzimanja. Neophodno je da građani kod sebe imaju važeću ličnu kartu ili staru zdravstvenu knjižicu. Kartice zdravstvenog osiguranja se mogu preuzeti u prostorijama ispostave u Staroj Pazovi ulici Kralja Petra I broj 9 svakog radnog dana od 7.30 do 15.30, a informacije se također mogu dobiti putem telefona 022-310-677 ili putem maila na stara.pazova@rfzo.rs. Vikend u Novim Banovcima bio je u znaku dva tradicionalna programa. Udruženje građana Volim Banovce organizovalo je godišnju izložbu banovačkih rukotvoraca koji su izložili zanimljive radove urađene raznim tehnikama, a kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca tradicionalni koncert Brankovi dani koji je i ovog puta imao humanitarni karakter. Sa prihod od ulaznica i dobrovoljnih priloga namenjen je za pomoć u lečenju dečaka iz Starih Banovaca Vuka Jerkića.
U Staropazovačkoj slovačkoj evangeličkoj crkvi u vreme adventa organizuju se brojni programi, a jedan od tih je i sinoć održan ekumensko-humanitarni koncert. Nastupili su hor Tilija evangeličke crkve iz Stare Pazove, zbor Sveta Cecilija rimokatoličke crkve iz Zemuna i pravoslavni hor Svetog vladike Nikolaja Srpskog iz Nove Pazove. U susret Božiću doprineli su zajedništvu i miru i pokazali kako na jednom mestu mogu zajedno sa istim ciljem da nastupaju različite konfesije. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca poraženi su u Staroj Pazovi od Tamiša iz Pančeva sa 90-80 u okviru 11. kola Košarkaške ligi Srbije. Bio je to 7. poraz Starobanovčana od početka prvenstva i sa 15 bodova su i dalje 12. na tabeli. A u 9. kolu Super lige odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove poraženi su u gostima od Novog Pazara, vodećeg tima na tabeli sa 3-0 u setovima. U 9. kolu Prve lige Srbije odbojkašice Omladinca pobedile su u Novim Banovcima Valjevo sa 3-2. Sutra nas očekuju prolećne temperature, minimalna 3, maksimalna dnevna 14 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijatno.